Izgradnja dečijeg vrtića u naselju Raška je od velikog značaja jer će se okolni vrtići rasteretiti, a deca dobiti moderne uslove za boravak i igru. Biće ovo najveći vrtić u Vranju sa dovoljno prostora za sve aktivnosti, rekao je predsjednik Skupštine grada Dejan Tričković. Od velikog je značaja izgradnja vrtića jer će se na taj način brojni okolni, na prvom mestu vrti sunce i okolni vrtići rasteretiti, a deca dobiti adekvatne uslove za boravak i za igru. Biće ovo najveći vrtić u gradu sa modernim sadržajima, sa dovoljno prostora da se sve aktivnosti koje predškolska ustanova podrazumeva da mogu da se obavljaju. U sklopu predškolske ustanove Naše dete, ovo će biti deveti vrtić u Vranju, rekla je gradska većnica Zorica Jović. Reč je o izuzetno velikom obliku, površine od oko 2800 metara kvadratnih. U ovom objektu će u budućem periodu moći da se smesti 254 deteta, znači kapacitet vrtića je 254 deteta, što je apsolutno dovoljno za čitavo ovo područje koje gravitira ka ovom vrtiću. Što se tiče vrednosti za izgradnju ovog objekta, u pitanju je iznos od 187 miliona dinara po ugovoru. Još jednom se stavlja do znanja, odnosno još jednom možemo da vidimo da Republika misli na jug Srbije i grad Vranje pre svega, s obzirom da Ministarstvo privrede ulaže 50% vrednosti ove sume, a 50% vrednosti finansira grad, kompletan iznos PDV-a finansira grad. Što znači u nekom budućem periodu još jedan vaspitno-obrazovna ustanova u kojoj će najmlađi moći da stiču svoja prva iskustva što se tiče i vaspitanja sa profesionalne strane i što se tiče obrazovanja u okviru predškolske ustanove. Radovi na izgradnji dečijeg vrtića u naselju Raška odvijaju se utvrđenom dinamikom.